Najnesposobnije vlade u povijesti Hrvatske bio je Zoran Milanović. Na čelu najkoruptivnije vlade je bio Andrej Plenković. Obojica su proizašla iz Ministarstva vanjskih poslova. Obojica imaju apsolutno jednake poglede, znači ja bih rekao globalističke, bez obzira što se Milanović sada malo okreće prema nekom desnom biračkom tijelu, ali to građani neće zaboraviti. Sjetimo se što je rekao za ploču HOS-a, ne da je treba maknuti, nego da je treba baciti, znači za poginule bojovnike HOS-a, i to je nama neprihvatljivo. Nisu nam prihvatili niti jedan, niti drugi. Rekao sam, tko podrži naših kandidata je dobrodošao. Ova realnost, manjinska vlada ili čak možda ponavljanje izbora? Pa mislim da je vrlo velika mogućnost čak i ponavljanja izbora i ne trebamo se toga ni plašiti. To je sasvim normalna demokratska pojava u zapadnoevropskim zemljama. Neki građani vide da u ovoj Hrvatskoj ne može biti stalno duopol, da postoje neke treće opcije, i jako mi je žao što se zadnja dva tjedna u biti sve svelo na prepucavanje Milanovića i Plenkovića. Nitko više ne govori o programima. Znači, ljudi, pogledajte tko vam što stvarno nudi, tko može nešto provesti. Znači, ja nisam čuo koji je program SDP-a. Ja ne znam koji je program HDZ-a, znamo ga, biti zadnjih 8 godina, koje su posljedice njihovog programa po Republiku Hrvatsku. Ja sam rekao, ako želite uživati sljedeće 30 tjedna uz kokice i slušati njihove uvrede, uživajte, ali onda ćete plakati sljedeće 4 godine ako ili jedan ili drugi budu na vlasti.